Gosti hit tvita bili su predsjednik Narodne skupštine Ivica Dačić, predsjednik Veritasa Savo Štrbaci i reditelj Dragoslav Bokan. Jedna od tema bio je non-paper koji je uzdrmao regiona, postavilo se pitanje ko može da stoji za tok famoznog dokumenta. Mi sada moramo da pričamo o nečemu čemu ne znamo autora. Lično mislim da ako iza tog dokumenta stoji žena, da je to Maja Kocijančić. Lično ona to može da uradi. Lik Maje Kocijančić je vrlo zanimljiv. O njoj nema podataka, nema njene biografije nigde, vi znate da je sarađivala sa Mogherini, sa Varhelijem, ali nemate podatke o njenom datumu rođenja, koje škole je završila. Dakle, vi imate neke nove forme politike u kojima ovaj non-paper naleže, rekao je Bokan. Dačić je istakao da ovaj non-paper podrazumeva autonomiju za Srbe na severu Kosova, a loše je to što dokument podrazumeva međusobno priznanje oblikovano kroz međusobno poštovanje teritorijalnog integriteta. To je bolji predlog u odnosu na ono što smo do sad imali. Non paper je bolji od zajednice srpskih opština i od aktisarijevog plana, ali nije na nivou naših zahteva i očekivanja. Dobro je što se prvi put negde u nekom dokumentu govori o tome da Republika Srpska i Srbija naprave ujedinjenje. Govori se o nekom mirnom rastakanju Bosni i Hercegovine, rekao je Dačić.